oni su ostavili samo papir kod kuće, ja sam zvao na ovaj broj telefona, oni su rekli da će da dođu, ali niko nije došao. Ja ne radim nigde, ja kući sam bio, ja ne znam kad bili i šta bilo, ovo je bilo stavljeno na kapi, ovaj papir. Zašto bi ja plaćala kaznu kad nije došao niko? I to treba da znaju ljudi. To treba neko da zna, da nisu pola uradili, znači pola. Ova naša ulica, dole dve, tri kuće, od pruge dole, niko nije potpisao ljude. Niti ovaj preko pruge, kolega, isto niko. Niko, apsolutno. Niti je dolazio, niti ništa. A da plaćam kaznu ne pada mi na pamet jer niko nije dolazio. Treba oni mene da platu jer nisu dolazili. To je njihova dužnost. Nisam vidio nikoga koji je uključen u to, to jeste ko donosi te papire, šta već. Znači bi učestvovao, da, mislim da je to važno za dalje smirivanje situacije na Kosovu. Da krenemo dalje i da brinemo o sebi. Ko nije ni dolazio, niti znam bilo koga da u mom komšiliku, u mom okruženju, da mu je dolazio neko popisano ovde na sebi. Sam ja ne znam gde je bio popis. No, dolazi je neko kod toga? Nije dolazio niko. A da li biste se popisali da je neko došao? Zavisi. Ne znam ja koliko to regularno. Në disa zona, Komiteti Sërb, dhe me thonë, nga aspekti politik, ka bu një loj presioni e regjistruesve. Prap kina riman regjistrues, herën e dytë, në shumë zona sërbe, tri herë kina marë regjistrues, kemi trajnu e kina qënë teren. Tek ditë e fundit, apo po themi ma konkretisht javën e fundit, Komiteti Sërb me fokus, duke parë që është e nevojshme të regjistrohen, dhe me thonë, është angazhuar.